Priliku da steknu radno iskustvo i osposobe se za samostalan rad u struci ili da steknu uslove za polaganje pripravničkog, odnosno stručnog ispita, dobilo je 27 mladih. Oni će stručnu praksu obavljati u Gradskoj upravi Pirota, javnim preduzećima i ustanovama, institucijama, advokatskim kancelarijama, udruženjima. Za ekonomsku školu ću potpisati ugovor na predmetu fizičko vaspitanje. To je prilika da sve ono što smo učili u prethodnih 5-6 godina sada primenimo i u praksi u radu sa decom. Završio sam FAMU u Sremskim Karlovcima, potpisujem za toplanu da stažiram za ekonomistu i značim iskustvo. I svi moramo da prođemo taj staž. Ja sam završila elektronski fakultet u Nišu, diplomirani inženjer elektrotehnike i računarstva i trenutno sam na praksi kod Bojana Ivkovića za energetsku efikasnost. Koliko tebi znači ovakva praksa? Pa znači dosta kad završite nešto za šta ste se školovali i otvori vam se mesto da radite tu. Mera stručne prakse uvrštena je u lokalni akcioni plan zapošljavanja grada Pirota 2015. godine. U ovoj se sprovodi uz izvesne poteškoće. U ovoj 2022. godini smo po prvi put doživjeli situaciju da je nećemo realizovati u potpunosti iz jednog jednostavnog razloga jer brojni poslodavci nisu bili u mogućnosti da angažuju lica jer jednostavno u datom trenutku nisu bila raspoloživa određena zanimanja na evidenciji nezaposlenih. Tako da smo bili primorani da redukujemo ovu odluku, a ovako stanje ćemo analizirati u narednom periodu i to sve iziskuje jedan drugačiji pristup u sprovođenju i realizaciji ove mere u narednoj godini, na čemu smo već počeli da radimo. U ovogodišnjem budžetu Pirota za stručnu praksu je namenjeno 8 miliona dinara, dok ukupan budžet od 2015. do danas iznosi 53 miliona dinara. Do sada su kroz ovu meru bile angažovane 224 osobe. Budžet grada za sve mere godišnje izdvaja 19,5 miliona dinara, plus 4,9 miliona od strane nacionalne službe, znači ukupno 24,4 miliona dinara po lokalnom akcijnom planu zapošljavanja na godišnjem nivou. Ja se nadam da će ove mere sa kombinacijom novih mera o kojima ćemo razmišljati već od sada, a sledeće godine zaista realizovati, dati još bolji efekat na tržištu rada u našem gradu. Colić podseća da grad Pirot od 2008. pomaže zapošljavanje mladih kroz različite programe i da su u poslednjih 8 godina uložena 153 miliona dinara zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. I ove godine u partnerstvu sprovode tri mere aktivne politike zapošljavanja. Što se tiče same stručne prakse, prema nacionalnom pozivu ove godine je iz republičkog budžeta izdvojeno nešto više od 10 miliona i 100 hiljada dinara, što je bilo dovoljno za 36 mladih ljudi da se uključu u ovu meru. Ako tome dodamo i mlade ljude koje finansira grad Pirot, mi imamo samo ove godine brojku od više 60 mladih ljudi koji se uključuju u program stručne prakse. Pored stručne prakse, grad finansira i javne radove sa 5 miliona dinara, gde su angažovane 43 nezaposlene osobe. Za samozapošljavanje su odobrene 32 subvencije i namenjeno je 9,9 miliona, dok je za obuke na radnom mestu izdvojeno 1,5 milion dinara.